Ja sam kapetan Uroš Martić, komandir prvog tenkovskog voda tenkovske čete u 36. tenkovskom bataljonu 3. brigade kopnene vojske. Iza nas se nalazi tank M84 koji se sastoji od 3 člana posade, komandira, vozača i nišandžije. Ono što je ključno da bi tank bio na bojištu efikasan je uvežbanost i koordinacija samih članova posade koje se stiče kroz izvođenje kolektivne i individualne obuke u matičnim jedinicama. Najbitnije što jedan tenkista treba da zna, prvo da zna svoju ulogu u samom tenku kao član posade koju ima, a opet i pored toga ipak treba da zna i neke stvari opšte stvari koje se tiču drugih članova posade iz razloga zato što ta trojica moraju da funkcionišu kao cijelina i da se dopunjavaju u svakom smislu što se tiče nekog stručnog znanja i samih radnji u tenku i na terenu koje se izvode. Pozvao bih sve mlade građane Srbije od 18 do 30 godina da se prijave na konkurs Vojske Srbije koji traje do 15. februara, ko je željan nekih adrenalina, aktivnosti, dinamike, to će da sve mu bude pruženo ovde u ovom poslu.